Ukupna vrednost projekta je nešto preko 710.000 evra, od čega je blizu 420.000 evra predviđeno za teritoriju grada Užica, a preostalih 290.000 evra za teritoriju grada Tuzle. Nosilac projekta je regionalni centar za upravljanje otpadom Duboko Užice, dok su partnerske organizacije javno-komunalno preduzeće Komunalac iz Tuzle, Centar za ekologiju i energiju Tuzla i javno-komunalno preduzeće Bioktoš iz Užica. Projekat je počeo sa realizacijom 7. jula ove godine i završit će se 6. januara 2021. godine, tačnije 18 meseci nakon početka realizacije. Osnovni cilj projekta je unapređenje efikasnosti javnih usluga u oblasti upravljanja komunalnim otpadom kroz uspostavljanje sistema primarne selekcije otpada u 5.000 domaćinstava u Užicu i Tuzli.